Poverenje u Aleksandra Vučića nakon predsjedničkih izbora održanih 2. aprila u Valjevu je sačuvano i povećano. Istakao je na konferenciji za novinare predsjednik gradskog odbora Srpske napredne stranke Slobodan Gvozdenović, predstavljajući izborne rezultate u Valjevu. Prema podacima Valjevskog odbora SNS, na predsjedničke izbore u Valjevu na 118 biračkih mjesta izašlo je 44.424 punoletna građanina, od kojih je 22.754 glasalo za Aleksandra Vučića, odnosno 51,43% od ukupnog broja izašlih birača. Na svih 118 biračkih mjesta ostvarena je pobjeda i kandidat Srpske napredne stranke Aleksandar Vučić je na svih 118 biračkih mjesta pobedio. Ostali kandidati, verovatno ste vidjeli rezultate, dobili su 3 do 4 puta manje glasova, prvi sljedeći, 3 i više puta manje glasova iza Aleksandra Vučića. Možda je interesantno da neki kandidati koji imaju svoje predstavnike u Narodnoj skupštini Republike Srbije su daleko ispod cenzusa, na 1,10, na 1,16, na 1,10, 1,16%, 1,35. I ova ubedljiva pobjeda kandidata Srpske napredne stranke Aleksandra Vučića je pre svega prilika da se zahvalim svim ljudima koji su glasali za Aleksandra Vučića u Valjevu i da naglasim da u odnosu na prethodne parlamentarne izbore smo dobili 2421 glas više, što govori u prilog činjenici da je poverenje birača, naravno uz našeg koalicijnog partnera, poverenje birača, znači Aleksandra Vučića, apsolutno sačuvano i povećano, naravno, ovdje u Valjevu. Gvozdenović navodi da je možda i bilo oscilacija na pojedinim biračkim mjestima, ali i dodaje da je najbolji rezultat od 56,09% ostvaren u mesnoj zajednici Novo naselje. I Valjevo je grad u kojem je on dobio preko 50% glasova, što nama kao gradskom odboru je veoma značajno i što nas čini jako zadovoljno. Kaže da je tokom predizborne kampanje bila korektna saradnja sa koalicionim partnerima. Vrlo korektno smo sarađivali sa Socijalističkom partijom Srbije, nikakvih problema niti opstrukcija, bar po našim saznanjima nije bilo. Narodni poslanik Mihajlo Jokić je ocenio da je u proteklih nekoliko dana, kada su počeli protesti po gradovima širom Srbije, došlo do manjeg priliva sredstava u republički budžet. Ja kao narodni poslanik neću da kažem da nema problema, da je sve u zemlji Srbiji idealno, da nema korupcije, da nema primedbi i tako dalje. Svega toga ima, ali radi se na tome da toga bude što manje. Ali osnov za sve jeste ekonomski razvoj. Nema slobode, nema demokratije bez ekonomskog razvoja. Samo ekonomski razvijena zemlja može da razmišlja o demokratiji. Čovjek mora da bude ekonomski nezavisan da bi mogao da bude nezavisan u tom apsolutnom smislu. Ja se plašim, nema što da se plašim, u godinama sam da nemam razloga da se plašim, ali za mlade generacije koje su izašle na ulicu, mislim da ne znaju kuda idu i kuda ih ovo vodi. I da će sve to platiti Republika Srbije, odnosno platiti njeni građani, a to je scenario koji smo mi rekli, koji je naš predsjednik Vučić rekao da će biti, koji se dešava i u Rusiji, pazite, u Rusiji u kojoj Putin ima podršku 80%, oni pokušavaju da naprave to što. Pa u Rumuniji, gdje socijalistička partija ima podršku 63%, na parlamentarni drugi, oni su pokušali i napravili to što su napravili. Bojim se da ćemo se vratiti unazad u te 2000. godine i trebalo bi mladi ljudi da pročitaju ono što je urednik Novosti napisao. Gde su oni koji su vodili revoluciju i koliki su konti tih koji su vodili revoluciju 5. oktobra i koji su rezultati tog 5. oktobra. Prema njegovim rečima, to je i posljedica nesigurnosti, jer kako je rekao, svi očekuju da se nešto dogodi.